Odbor za izbor i imenovanje Skupštine Herceg Novog jednoglasno je prihvatio predloge odborničkih klubova za novi sastav opštinske izborne komisije, što je jedan od preduslova za održavanje vanrednih izbora. Predsjednica novog sastava OIK-a će biti Dobrila Šakotić. Demokratska partija socijalista je za članicu komisije predložila Anu Mrdak, a socijaldemokrate Vasilija Pavićevića, dok će njegov zamjenik biti naknadno imenovan. Doskorašnju vlast će predstavljati sekretar Skupštine Milovan Benderać, a novi član komisije će biti i Stevan Lepetić. Skupština Herceg Novog će 9. septembra zasjedati sa tri tačke dnevnog reda. Skraćenje mandata ovom skupštinskom sazivu, imenovanje opštinske izborne komisije i odluka o broju odborničkih mandata.